Na teritoriji Mladenovca zaplenjeno je oko 50 kg marihuane i uhapšeni 45-godišnji DS iz Kraljeva i 39-godišnji MJ iz Mladenovca pod sumnjom da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je osumnjičene uhapsila u dvorištu porodične kuće Mladenovčanina prilikom primopredaje 45 paketa marihuane ukupne težine oko 50 kg koju je osumnjičeni iz Kraljeva svojim automobilom dovezao, kako se sumnja, sa područja Kosova i Metohije. Osumnjičeni iz Mladenovca inače je u decembru prošle godine uhapšen zajedno sa još 7 osoba, jer su kao pripadnici organizovane kriminalne grupe u dužem vremenskom periodu na teritoriji Srbije prokrijumčarili više od 330 kg marihuane. On je pušten da se brani sa slobode, a isto krivično delo je ponovio, zbog čega je uhapšen. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Beogradu.